I ove godine na proslavi proboja Sremskog fronta, koja je održana u Adaševcima kod Šida, prisustvovale su mnogobrojne delegacije, udruženja i predstavnici boračkih organizacija, kao i predstavnici savezničkih armija zemalja, koje su zajedno sa Narodnooslobodilačkom vojskom Jugoslavije učestvovale u antifašističkoj koaliciji. Među učesnicima u godišnje proslave bili su i potomci nekadašnjih boraca Narodnooslobodilačkog rata, koji dalje u svojim sredinama neguju tradicije antifašističke borbe. Mi s ponosom dolazimo, cijenimo žrtve naših i svih ostalih na Sremskom frontu, klanjamo se njihovim sjenima i dok mi živimo, a nadamo se da ćemo to prenijeti na mlađe generacije od nas, ovo će biti mjesto, kultno mjesto skupa oni koji poštuju zašto su se oni borili i zašto su pali. Oni su uglavnom bili učesnici na Kozari i Grmeču od 42. pa do oslobođenja. Nisam mogao, a da ne dođem na današnji dan da posvetim i to. Otac mi je bio u gardi posle drugog rata i penzionisan je kao vojno lice. Inače, spomen obeleže Sremski front kod Šida je spomenički kompleks koji godišnje u raznim povodima obiđe više hiljada posjetilaca iz zemlje i inostranstva. Brigu o održavanju obeležja posvećenog jednoj od najvećih bitaka u toku Drugog svjetskog rata na prostorima nekadašnje Jugoslavije vode lokalna samouprava iz Šida uz pomoć Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja.